Uz zaseoku Radovići u mesnoj zajednici Kaon asfaltirano je 800 metara puta, vrednost investicije oko 6 miliona dinara. U posljednje 4 godine u Kaon je asfaltirano blizu 8 km puta. U zaseoku Radovići u prethodnom periodu asfaltirana je prva deonica od 800 metara i sa ovom investicijom omogućeni su kvalitetni uslovi za život meštanima ovog zaseoka. Olakšaće nam mnogo, olakšaće put, što je mnogo značajno, recimo u nekim neprilikama kad su kiše, snegovi, lakše za čišćenje puteva, kiše ne nose te, što kaže, kako da se izrazim sad taj put, koje su to, pa non stop posle molimo da nam se taj kamen šut dotera, da se to podasipa, ovako, ovo je sada idealno, zato što neće toga biti više, što će se mnogo, mnogo olakšati za čišćenje puta zimskim uslovima i kiše kad su veće i ostalo, da neće nositi taj put i ostalo. Put je osnovna stvar u 21. veku, tako da treba nam da idemo na posao i teo bi da se zahvalim predsjedniku opštine u ime celog zaseoka Brežije. Imamo još neke tamo sporedne puteve, skretanje sa ovih koji idu ka kućama, da se to odradi postepeno, da deca iskoriste, da imaju, da mogu da... jer bez puta nema ništa. Ovdje je odrađena, mi imamo dobru vodu, struju, sad putevi i deca mogu da ostanu tu, da žive i da imaju neku perspektivu. Urađeni su putni pravci u zaseocima Gornji i Donji Pajović i u cilju kako bi se meštanima ruralnog područja omogućili kvalitetni uslovi za život i rad. Ono što se trenutno odvija radi još na teritoriji opštine Lučani, to je asfaltiranje putnog pravca Gornji Erti prema Kravarici. Tu radimo negde oko 1,5 km zajedno sa zaseokom Durani, Terzići i putu ka crkvi. Ukupne dužine je oko 3,3 km. To radimo naravno uz pomoć puteva Srbije, na što smo im neizmjerno zahvalni. Makadamski put zameniće asfalt u tri putna pravca u mesnoj zajednici Milatović i u Markovici. Iz jednog 15. dana očekujemo početak radova na asfaltiranju putnog pravca Živica Goračići u dužini 2,3 km. A zajedno sa Ministarstvom građevinarstva radimo putni pravac od Lučana prema Ovčar Banji u dužini od 4,5 km, gde idući od nedelje očekujemo početak rada. Sređivanje seoskih nekategorisanih puteva je jedan od prioriteta lokalne samouprave. U toku je postupak izbora ponuđača za asfaltiranje još 17 putnih pravaca, ukupne dužine 14 km na teritoriji opštine Lučani.